50 od stranih mesta u stranim direktnih investicija u stranim firmama otvorenim nakon 2009. godine, a do 2016. godine, zaključno za koje imamo podatke, pripada grupi kompanija sa prosečnom zaradom nešto višom od minimalne. To su vam recimo firme koje se bave proizvodnjom kablova za automobile, sedišta, preslaka za automobile i tako dalje. I još 25% u firmama sa zaradom oko proseka, to su vam recimo firme koje se bave proizvodnjom, odnosno sklapanjem bele tehnike, elektromotora i tako dalje. Dok su preduzeća sa većim uticajem na razvoj, a to znači sa većim uticajem na razvoj radnika koji tu rade ili koji u većoj meri angažuju domaće dobavljače, relativno izolovani.